Poštovani gledaoci, pratite vesti za utorak 27. april. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je u Pukovcu, gde je danas revakcinisan, da će sutra u Novom Sadu biti postavljen kamen temeljac za izgradnju nove COVID bolnice. Vučić je na pitanje novinara u Pukovcu kod Doljevca kada se može očekivati izgradnja gradske bolnice u Nišu, rekao da to još ne može da kaže, ali da će se graditi ta bolnica koja će koštati između 30 i 35 miliona evra. Kazao je da će tek početi da se radi projekat, kao i da će se bolnica graditi kod Naučno-tehnološkog parka u Nišu. Izgradnja Fruškogorskog koridora počeće 1. maja, potvrdio je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Kako je rekao, tunel će počinjati u delu penjenja, odnosno spuštanja na Iriški venac. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su efikasnim operativnim radom u okviru akcije Gnev zaplenili 432,2 grama kokaina i uhapsili MB32 i NS45 zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je pretresom stanova koje su koristili osumnjičeni i u jednom skrovištu u šumi kod Vrdnika pronašla kokain, 13 špriceva i 30 plastičnih flaša ispunjenih tečnošću za koju se sumnja da je opojna droga. Takođe, pronađen je novac u iznosu od 131.000 dinara i 4.160 evra za koji se sumnja da potiče od prodaje opojnih droga, digitalna vagica, 4 mobilna telefona i 2 legitimacije Udruženja policajaca veterana i policijskog sindikata. Prilikom pretresa stana NS, policija je pronašla pištolj sa 4 metka i još 52 metka različitog kalibra, pa se sumnjiči i za krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 2145 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 13.688 testiranih uzoraka, a preminulo je 29 osoba. Na respiratoru se nalazi 171 pacijent. Najnoviji podaci pokazuju da se nastavlja pad u broju novoobolelih, kojih je procentualno na osnovu broja testiranih danas 15,6%, dok ih je u utorak prošle nedelje bilo 19%, a pre mesec dana, tačnije 23. marta, 30,1%. Vakcinalni punkt na bazenima i danas radi od 8 do 20 časova. Prepodne se obavljala revakcinacija 200 osoba i to Sputnik i Sinopharm vakcinom, a popodne vakcinacija po pozivu prijavljenih na portal elektronske uprave. Oni koji su se prijavili u mesnoj zajednici Stara Pazova danas su pozvani da prime prvu dozu vakcine u prostorijama mesne zajednice i to samo prepodne. U COVID ambulanti u Staroj Pazovi se smanjuje broj takozvanih prvih pregleda. Tako se juče sa sumnjom na simptome COVID-a javilo oko 60 osoba, testirano je njih 40, a 21 osoba je bila pozitivna. Trenutno je 376 aktivnih slučajeva COVID-a kod nas. Sednica kriznog štaba na kojoj će biti analizirana trenutna epidemiološka situacija biće održana sutra, potvrđeno je Tanjugu u vladi. A tokom Evropske nedelje imunizacije UNICEF je pokrenuo kampanju Vakcinacijom jačamo imunitet dece, čiji je cilj da predstavi značaj redovne vakcinacije dece i tokom pandemije COVID-19. Kampanja je pokrenuta u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, Institutom za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut i Udruženjem pedijatara Srbije. Jedan deo radionica tehničke škole koja se nalaze u ulici Zmajovinoj u Staroj Pazovi dobiće novi izgled i savremenu opremu zahvaljujući nemačkoj kompaniji MTU koja polaže uskoro
Kamen Temeljac na teritoriji Staropazovačke opštine. Nova fabrika za proizvodnju aviomotora ima potrebe i za stručnim kadrom, tako da se od sledeće školske godine upisuje mešovito odeljenje po dualnom sistemu obrazovanja, bravar zavarivač i operater mašinske obrade. Novi obrazovni profili će biti od značaja i za druge kompanije, a MTU će investirati 1,5 miliona evra u tehničku školu uz podršku Ministarstva prosvete i opštine Stara Pazova. U Staroj Pazovi će sutra biti održana panel diskusija pod nazivom Pozorište u doba korone, posvećena aktuelnim problemima pozorišta i pozorišnog stvaralaštva vojvođanskih Slovaka. Biće reči pre svega o uslovima i mogućim načinima rada u uslovima pandemije, o potrebi očuvanja kontinuiteta u ovoj oblasti kulture i o pripremi dva festivala ove godine, dečijeg i dramskog stvaralaštva odraslih. Organizator je Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, a učešće su najavili predstavnici pozorišta i škola i slovačkih mesta u Vojvodini. Početak panel diskusije najavljen je za 16 časova u pozorišnoj sali uz poštovanje svih mera prevencije protiv COVID-19. Srpski teniser Dušan Lajović završio je danas učešće na turniru u Minhenu, pošto je u prvom kolu izgubio od Amerikanca Mackenzie McDonalda 6-4, 6-4. Lajović, šesti nosilac na turniru u Bavarskoj, eliminisan je posle sat i 25 minuta igre od kvalifikanta iz SAD-a, koji je trenutno 127. teniser na ATP listi. U 31. vanrednom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Dunav će sutra igrati u Kanjiži protiv ekipe Tise iz Adorijana. Jedinstvo će dočekati Stari Grad iz Bačke Palanke, a Omladinac će gostovati u Bečeju. Sve utakmice počinju u 16:30. Sutra će na severu i istoku biti pretežno oblačno, mestimično s kišom, u ostalim krajevima promenljivo sa lokalnom pojavom kiše i pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 7 do 10, a maksimalna dnevna od 12 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.